Predsednik gradskog odbora PDP-a Draško Stanivuković, kako je i najavio, autobusom sa natpisom "Ko to tamo krade" došao je pred Univerzitetski klinički centar. Autobus je, kako kaže, namijenjen za direktora ove ustanove Vladu Đajića, koji, po njegovim riječima, zloupotrebljava javna sredstva. Šta kaže Stanivuković i koje argumente iznosi, pitamo našu novinarku Danku Cvić u Banja Luci. $150.000 maraka za honorare pjevačima, $16.000 maraka za piće po koncertima, $20.000 maraka za korištenje prostorija. Troškovi su koje je po Stanivukovićevim riječima pravio direktor UKC-a i predsjednik gradskog odbora SNSD-a Vlado Đajić. Stanivuković postavlja pitanje kako je moguće da sa platom jednog doktora ima mjesečno više stotina hiljada maraka da troši na zabave i koncerte. On je pozvao nadležne institucije da reaguju i da ispitaju da li se radi o zloupotrebi javnih sredstava. Također je naglasio i najavio da će autobus sa natpisom "Ko to tamo krade" obići, kako kaže, sve Đajićeve stanove. Kako je moguće da neko ko ima platu ne više od 5.000 maraka mjesečno pravi troškove od više stotina hiljada maraka, pitao je predsjednik gradskog odbora PDP-a Draško Stanivuković. On je istakao da su troškovi koje pravi direktor UKC-a Vlado Đajić najveći mogući kriminal i korupcija u državi. Evo, kada pažljivo pogledate, vidite da je za SNSD disko, gdje je bilo oko 20 različitih pjevača, dat honorar za pjevače 150.000 maraka. Ja postavljam i pitam doktora Đajića, direktora, ko je dao i otkud vama 150.000 konvertibilnih maraka koji ste dali za pjevače? Otkud vam isto tako da za piće po večeri, koje je potpuno besplatno za našu omladinu, po večeri izračunali sa fakturama i svim što smo vidjeli, 16.000 maraka. 20 koncerata puta 16.000. Samo za piće dato 300.000 konvertibilnih maraka. 320. Za iznajmljivanje prostora 20.000 maraka. Puta 4-5 mjeseci, blizu 100.000 konvertibilnih maraka. Ako sve ove troškove plaća jedan doktor, odakle mu toliki novac, pitao je Stanivuković. On je istakao da je sa prosječnom platom potrebno 83 godine da se zaradi 1 milion, a Đajić nema tih problema, kaže Stanivuković i postavlja pitanje da li su nadležne institucije uradile išta po ovom pitanju. Ja vas pitam, šta radi tužilaštvo? Da li istražuje porijeklo novca? Pa čovjek je za svoj zabavni program, kada sve ovo saberete, doktor Vlado Đajić je dao milion maraka posljednjih pola godine. Milion maraka je dato na koncerte, milion maraka je dato na zabavu, milion maraka je dato na koncerte koje on organizuje. Ljudi, vi znate li koliko je to? Mi samo pitamo, jasno, koliko je od garaže para otišlo ovdje? Koliko javnog novca utrošeno ovdje? Od garaže, od svih drugih ovdje radova koji se rade na kliničkom centru. Mi pitamo doktora Vladu Đajića, da li ona firma koja radi mokre čorove, ta ista firma ima zgrade u Banja Luci u kojoj on ima stanove? Pitali smo Đajića da li ima komentar na iznesene optužbe, a odgovor je bio da je to sve jedna lakrdija. Čovjek je izgubio kompas, poniženje je više pričati o njemu, ne zna šta radi i ne prati ga nikad, dosta neka šaka tu bez Vrdnjakovića, koji su došli nešto da vrijeđaju pacijente, vrijeđaju ozbiljan rad, ozbiljnu ustanu i ozbiljnog direktora. Ja sam ozbiljan direktor, ozbiljan doktor, spasio hiljade ljudi, napravio ustanovu najbolju u regionu, bolnica najbolja, sve ima, ozbiljno se radi. Univerzitetski profesor, dođu tu neki skakavci koji nema imena, prezimena, jednog dijela iza sebe. Savjetnik gradonačelnika za medije Tanja Vukomanović istakla je da postoje dokazi da je SNSD zloupotrebljavao lične podatke građana u svrhu, kako kaže, učlanjenja u ovu stranku. Nadležne institucije još jednom nisu reagovale, kaže Vukomanović. Svi znamo da su na ovim žurkama i koncertima ulazi dozvoljeni samo uz kartu, a imali smo priliku da vidimo da se na pojedinim manifestacijama na karti tražio broj telefona, adresa, ime i prezime onog koga dolazi. Ja ne znam, svi smo nekad išli na koncert, svi smo kupovali karte, ali nigdje nikad nije traženo od nas broj telefona, adresa ili nešto slično. Jasno je čemu ti podaci služe.
zašto hoće da se iskoriste i očigledno se radi o zloupotrebi. Ono što je frapantno i ono što već postoje i roditelji daju izjave i na mrežama se pojavilo, a mi imamo informacije da su mladi koji su dobili 100 konvertibilnih maraka od Vlade Republike Srpske pozivani i da su njihovi podaci zloupotrijebljeni u svrhu učlanjenja u SNSD. Ovaj doktor imao je više koncerata nego pregleda u posljednjih par mjeseci, a vodi jednu od najodgovornijih institucija, kazao je Stanivuković. Istakao je da će autobus ko to tamo krade obilaziti sve zgrade u kojima, kako tvrdi, Đajić ima stanove.